Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Sem Fabrici, sastao se u gradskoj upravi sa prvim čovekom Novog Pazara, Nihatom Biševcem i njegovim saradnicima i sa njima razgovarao o projektima koji su realizovani ili je njihova realizacija u toku, kao i o rešenosti da se sa dobrom praksom nastavi i u narednom periodu. Gradonačelniku sam rekao da naša posvećenost ovom gradu ostaje ne samo ista, nego će biti i snažnija, poručio je ambasador Fabrici tokom posete Novom Pazaru. Nakon sastanka u gradskoj kući sa prvim čovjekom Novog Pazara Nihatom Biševcem i njegovim saradnicima, tokom svoje prve zvanične posjete od kako je stupio na mjesto šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici ponovio i ranije poznate stavove da će Evropska unija kroz svoje programe nastaviti da financira projekte od važnosti za građane ovog regiona i grada. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac zahvalio je gostu na rješenosti da se saradnja prospješi, posebno na poljima sadašnjeg programa, a koji se najviše tiče obrazovanja, podrške razvoju malih i srednjih preduzeća, što je Biševac okarakterisao kao ključne oblasti od značaja za Novi Pazar. Nakon sastanka, gosti su u pratnji domaćina i čelnih ljudi opšte bolnice i doma zdravlja obišli novi objekat hitne službe. Ovo je jedan zajednički primjer zajedničkog projekta Evropske unije, Ministarstva zdravstva i Novog Pazara. Ovim grad Novi Pazar pokazuje da je jedan partner, siguran partner, dobar partner Evropske unije i ministarstava Srbije, tako da ovim prilikom se i zahvaljujem Evropskoj uniji koja je preko niz različitih projekata gdje su uloženi milioni eura jednostavno doprinijela poboljšanju kvaliteta života naših građana, a konkretno u ovom izgradnjom ove hitne službe bit će znatno poboljšan kvalitet medicinskih usluga koji će biti pružan pacijentima kako grada Novog Pazara, tako i okolnih gradova i gdje će se znatno biti poboljšani uslovi gdje će raditi pre svega medicinsko osoblje. Ovo je sigurno početak, u narednom periodu očekujemo nastavak sigurno još većih projekata na zadovoljstvo pre svega građana Novog Pazara. Fabrici je ponovio, Novi Pazar može za svoje građane ostvariti velike benefite i uraditi dobar posao kroz novi program EU-PRO. Veliko je zadovoljstvo što sam prvi put u vašem gradu. Zahvaljujem se gradonačelniku i njegovom timu na toploj dobrodošlici. Zadovoljstvo mi je što sam imao priliku da sa gradonačelnikom razgovaram o njegovoj viziji za ovaj grad i njegovoj viziji saradnje u odnosu sa Srbije i Evropske unije. Sa gradonačelnikom sam se i ranije susretao i razgovarao, te sam obećao da ću u Novi Pazar doći da se lično uvjerim kakve su potrebe ovog grada. Izgradnjom ove hitne službe mi pokazujemo konkretan primjer saradnje Srbije i Evropske unije. Gradonačelniku sam rekao da naša posvećenost ovom gradu ostaje ne samo ista, nego će biti i snažnija. Rekao sam čelnim ljudima ovog grada da maksimalno iskoriste nove prilike i projekte koje pruža projekat EU-PRO-a koji smo nedavno pokrenuli. Aktivnosti EU-PRO-a, programa koji doprinosi ravnomjernom društveno-ekonomskom razvoju Srbije, Evropska unija podržava sa ukupno 25 miliona eura.